Ok, ovako. Dakle, prvo da kažem, strašno me pogađa što stranka Pavla Vujnovca i njegovog kompanjona Radića ne bi s nama surađivala. Evo, ne znam kud bi od tuge. Dakle, naravno da je nama potpuno neprihvatljivo da na bilo kojoj razini ikada, dakle, od lokalne do nacionalne, surađujemo s bilo kime poput Domovinskog pokreta. I to ne samo zato što su oni radikalna desnica, ali i zbog toga, nego zato što su oni obični, obična interesna skupina određenih, pod navodnicima, poduzetnika koji se žele, osim kroz biznis, namiriti i kroz politiku. Jel? Tako da kad glasnogovornici Pavla Vujnovca meni nešto poručuju da neće sa mnom, ja im se zahvaljujem. To je to. Drugo, ne. Mi smo jasno rekli, mi nećemo participirati u vladi koja neće biti programski koherentna. Jer osim smjene HDZ-a, ključno je da sljedeća vlada u programskom smislu provede sve one reforme koje se 30 godina čekaju, a za koje mora postojati i vrijednosna politička koherentnost.